Rumski polumaraton organizuje se već treću godinu za redom sa ciljem da Rumljanima pruži mogućnost da učestvuju u ovakvoj trci, ali da se promoviše opština s obzirom na to da ima međunarodni karakter. Naši atletičari, pošto ima u Rumi atletičara, da dokažu kako su oni vrijedni, kako mnogo rade, kako se trude da bi došli dotle. Kamo sreće da je takvih manifestacija više. Apsolutno podržavam i apsolutno podržavam i veći broj manifestacija u gradu gde će se privući i takmičari i gledaoci i simpatizeri i sa strane. Kao prvo, to je ono zdravlje, sport, a druga stvar, popularizacija malo. Pokrovitelj trke je opština Ruma, organizator Savez sportova opštine Ruma, a za najbolje takmičare pripremljene su vredne novčane nagrade, kao i za najbržeg Rumljanina i Rumljanku. Trasa kojom će se kretati polumaraton kreće sa centra, ide Orlovićem ulicom kroz Promajsku, Moše Pijade, nastavlja kroz Ledinovu, Vojvođanske brigade, Tivolsku, kroz Vuka Karadžića i nazad ka centru. Iako atletika ima dobru tradiciju u Rumi, tek sad se stvorila mogućnost za polumaraton, kažu nadležni, koji očekuju u subotu dobar sportski događaj u Rumi. Ono što nam ostaje je da pozovemo sve naše sugrađane da isprate dostojno te šampione i da kažem i sa njima trče koliko mogu, barem to bio jedan krug, takozvana DDR trka zadovoljstva, time pruže podršku i prikažu Rumu što boljem svetlu. Naravno, pored polumaratona je štafetna trka 3x7 gde je zainteresovanost preduzeća, firmi, drugova da učestvuju zajedno, tri takmičara da istrče polumaraton, ali tu i za najmlađe sugrađane Neon Bambini puzeća trka koja počinje 19 časova, gde će naši najmlađi sugrađani puzeći na 4,5 metra nametati se, možda imati svoje prvo takmičenje. Rumski polumaraton zakazan je za subotu 24. avgustu 17 časova.